Ne bi štovali brada. Vraćaj bangire mali, vraćaj. Halo, studija. Studija, Korigo je ovo zemlje bacavanje. Ovo ne mora ne zvijem niko otet. Istraj ovo, šta će ovi po krugu? Goni, goni! Prvo mjesto će jedno uzeti. Već su na 0.48. Ha? 0.48. Ne ulazi još ni minutu. Goni, ne čekaj, goni! Bravo. Ide, ide, ide. Ovo da će ovdje imati. Minute 4. Minute 20. Minute 20. Završio. Eno ga, gotovo. Minuti 60. Koliko?